إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، zahvala pripada Allahu subhanahu wa ta'ala, stvoritelju ovog svijeta. I neka je salavat i selam na njegovog posljednjeg poslanika, miljenika, Muhammeda sallallahu alaihi wa sallame, na njegovu časnu porodicu, na njegove vrle ashabe, te na sve one vjernike koji slijede poslanika sallallahu alaihi wa sallame na pravom putu do sudnjeg dana. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu Kerimu u suri Adh-Dharijat u 56. ajetu: وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ja džine i ljude sam stvorio samo da mi robuju. Cilj zbog kojeg je Allah stvorio nas jeste ibadat Allaha subhanahu wa ta'ala. A najbolju definiciju tog ibadeta je dao šejhul Islam Ibn Tejmije kada je rekao da je ibadet, kaže, sveobuhvatno ime za sve ono što Allah voli i sa čim je zadovoljan od riječi, dijela, javnih i tajnih. Ukratko, ibadet je život. Musliman je osoba koja robuje Allahu 24 sata tokom dana. Ne postoji moment u životu muslimana a da on nije rob Allahu subhanahu wa ta'ala. Mnogi ljudi pogrešno shvataju značenje riječi ibadeta, pa veže ibadet samo za vjerske obrede, za namaz, za post, za Kur'an i tome slično. Nešto što je vezano za džamiju, a isključuje svoj svakodnevni život iz definicije ibadeta. A jedino što je ispravno je da je ibadet čovjekov život. Zato Allah u suri Al-An'am u 162. ajetu kaže, naređuje poslaniku alejhi selam i kaže mu: kul, reci Muhammede ljudima, inna salati wa nusuki وَمَحْيَاهَ وَمَمَاتِي لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. Reci Muhammede ljudima, doista je moj namaz i moji obredi i moj život i moja smrt, sve to pripada Allahu subhanahu wa ta'ala. Tako da ne može čovjek da na ovom svijetu boravi minutu, a da je isključen iz definicije ibadeta. Mnogi ljudi zaboravljaju da su muslimani na poslu. Kada ne obavlja posao kako je dužan da ga obavlja, kada vara privatnika ili državu, bez obzira o kome se radi, to je muslimanu zabranjeno. Musliman svoj posao obavlja na najbolji mogući način. Bio direktor ili ne bio direktor. Vidio ga neko ili ga ne vidio neko. Često ljudi zaboravljaju da su muslimani kada su komšijski odnosi u pitanju. Pa nema problema da naudi komšiji. Nema problema da navodi komšiji, a ne zna hadis u kojem poslanik alejhi selam biva upitan o jednoj ženi za koju kažu njene komšije, kaže, klanja noćni namaz i posti danju,
ali kaže uznemirava komšije. Kaže poslanik alejhi selam, ona je u vatri. Koliko je pravo komšije kod tebe, koliko mu je pravo Allah dao, govori drugi hadis u kojem poslanik alejhi selam kaže, Džibril mi je došao i oporučivao mi da pripazim komšiju toliko da sam pomislio da će me naslijediti sa mojim porodicom. Znači, Džibril, po zapovjedi Allaha, dolazi poslaniku, alejhi selam, i govori mu, pazi komšiju, čuvaj komšiju, brini se o komšiji. Musliman je osoba koja zna mjesto komšije, zna šta treba raditi na poslu, zna da je musliman na ulici. Često vidimo ružne postupke pojedinaca, koji je do prije 5 minuta bio u džamiji, a na ulici se ponaša neadekvatno, da kažem. Nije po pravilima Islama, nije po propisima Islama. Zašto? Jer on nije svjestan da je na ulici također dužan da bude musliman. I da ne smije ni psovati, ni gledati što je haram, ni uraditi što mu naša vjera nije dozvolila. Koliko vjera znači tebi, toliko si ti vrijedan kod Allaha. To je vrlo lagana definicija. Želiš da znaš koliko si ti vrijedan kod Allaha, pogledaj koliko je tvoja vjera tebi bitna. Imam Ibn Al-Qayyim govori i kaže, ako želiš da znaš koliko si kod Allaha vrijedan, pogledaj čim te zadužio na dunjaluku. Čim se baviš na dunjaluku. Jesi li ti na usluzi Islamu i muslimanima? Onda moraš znati da si ti drag Allah. Ali ako se ne baviš ničim što je vezano za vjeru, znači ne pomažeš, novčano nemaš, Allah te nije zadužio, fizički imaš mogućnost, pomozi. Dođi, posjeti, posavjetuj, riječ ako ne možeš fizički, ali moraš biti dio zajednice. I samo kada svi mi zajedno budemo radili na poboljšanju našeg društva, naše društvo će biti bolje. Ne može jedan insan ništa promijeniti. Niti dva insana, ni 10 ljudi. Muhammed a.s. je bio najbolji čovjek, ali nije mogao sam promijeniti Meku. Do te mjere da je otišao iz Mekke. Napustio svoju rodnu grudu. Nije uspio kao najodabraniji poslanik da jedan grad od tada nekih do 1000 ljudi promijeni. Da bi misija Muhammed a.s. bila upotpunjena, Allah mu je podario ashabe. Zato mi muslimani ahle sunneta posebno volimo ashabe, jer znamo koliko je bitna njihova uloga u misiji Muhammed a.s. Ljudi često zaboravljaju tu činjenicu. Ti ljudi su nama dostavili Islam. Ti ljudi su sačuvali Kur'an. Ti ljudi su sačuvali izreke Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam i hadise koje mi danas imamo međusobno. Ja i ti nikada ne bi bili musliman da nije bilo tih ljudi. Isa alaihi sallam dolazi svom narodu i kaže im, men ansari ilallah. Ko će biti meni pomoćniji kod vas da dostavim ovo što mi je Allah zadužio? Traži pomoć. Kaže Allah, قال الحواريون نحن انصار الله. Grupa ljudi po imenu Havarijun rekoše Isa alejhi selam, mi smo ti pomoćnici, mi ćemo ti pomoći. Mi često u društvu vidimo lijepe pojave, lijepa udruženja, lijepe aktivnosti, ali nemamo mi u tim aktivnostima svoju ulogu, pa se to ugasi, nestani, prestani, pa se pitamo zašto nije uspjelo. Onaj čovjek nije znao to voditi, nije on stručan. Ne, mi smo zakazali. Društvo je zakazalo, ne pojedinac. Pojedinac je dao svoj maksimum, ali to nije dovoljno. To nije ni 5% od potrebnog. Da bi projekat jedan uspio. Samo jedan projekat da bi uspio. Ako oko njega nema ljudi koji o tom projektu brinu kao o svom rođenom djetetu, i maze ga, i paze ga, i kad se razboli, da mu lijekove da ozdravi, ne može projekat uspjeti osim takvom brigom. Puno projekata koje smo mi pokrenuli muslimani,
su propali zato što smo se mi maćehinski odnosili prema tim projektima. Nije mene brigao će nešto propasti ili će nestati. Ako ja nemam dijete, malo, meni nije bitno da postoji u gradu obdanište. Meni nije briga za tuđu djecu. Ako nemam ja djece, a musliman nije takav. Ti želiš svakom dobro. Ako nemam ja djece, ja ću biti tu da zaradim sevap, da se tuđa djeca obrazuju i sačuvaju i nauče nešto o svojoj vjeri. Tako da ne može biti situacija da se ti isključiš iz aktivnosti. I nikada, nikada, nijedan poslanik, niti jedan vjerovjesnik nije odbio pomoć ljudi, šta više. Poslanik a.s. je ljude učio da budu lideri, da budu vođe, da predvode narode. Zato je poslanik a.s. poslao na sve strane svoje ashabe i oni su proširili islam i uspjeli. Zašto? Jer su bili odgojeni u medresi poslanika a.s. u kojoj se učilo da je svako od nas odgovoran za ovu vjeru. I da će svako od nas biti pitan za ovu vjeru. Šta si uradio? Kako si pomogao? Koliko si doprinio? I svakom od njih je vjera bila glavna briga. I zato kada ga pošalje poslanik a.s., on da svoj maksimum, proširi i da ljude nauči. Mi bolujemo od bolesti prebacivanja odgovornosti na skupinu ljudi. Efendija je odgovoran. Daja je odgovoran. Hafiz je odgovoran. Ja nisam odgovoran. To je pogrešno. Svi smo mi zajedno odgovorni. I svi zajedno ćemo biti pitani šta smo uradili da pomognemo ovu vjeru. Allah nam se svima obraća u suri Muhammed i kaže in tensurullaha yansurkum. Ako pomognete Allaha, to jeste Allahovu vjeru, vas će Allah pomoći. Ovdje Allah govori množini. Ne govori samo poslaniku, alejhi selam, nego govori svima nama. Mi moramo raditi sa svojom djecom da budu svjesni da su oni dužni da nose barjak Islama na ovim prostorima. I da predstavljaju Islam na najbolji mogući način, da budu ambasadori Islama ovdje gdje žive. I naša djeca treba da budu lideri, a ne kućni ljubimci. Mi Bošnjaci imamo manu. Od djece pravimo kućne ljubimce. Čist je, ispjeglan, nahranjen, jeo je, pio je. Šta smo ugradili u tu djecu? Živimo u teškim okolnostima. Moraš raditi sa svojom djecom da bi ti dijete uspjelo ostati musliman na ovim prostorima i u ovom vaktu u kojem mi živimo. Pogledajte, u Kur'anu Kerimu, Lukman, alejhiselam, savjetuje svog sina. Kad je neko od nas sjeo sa svojim sinom, pa ga posavjetuo. Malo po memoriji, pogledaj koliko je tvoj babo s tom puta sjeo, pa ti rekao ovo što nam Lukman govori, Allah prenosi u Kur'anu Kerimu. Allah nam u Kur'anu nije pojasnio kako da klanjamo. Niti nam je pojasnio kako da postimo. Niti propise zekata, niti propise hađa. Ali nam prenosi priču Lukmana a.s. Moraš se zapitati zašto? Zašto nam Allah nije pojasnio namaz koji je stup vjeri? A govori nam o Lukmanu a.s. koji je imao sina pa ga savjetovao. Kaže Lukman svom sinu, prvi savjet. Kaže, ja bunejje, la tušrik billah. Sine moj, nemoj činiti širk Allah. Inne širke la zulmun azim. Širk je doista najveća nepravda. To je savjet. Da dijete čuje bit svog postojanja od svog oca. Da zna da se u njega ugradi razlog postojanja. Da se u njega ugradi obrambeni sistem koji će ga štititi od društva. Većinom naša djeca nemaju, oni su kao kompjuteri bez antivirusnih sistema. I onda mali virus mu napravi belaj unutar sistema. On nema čim da se obrani. On nema čim da se odbrani. A nije ni čudo
kada pogledamo u nas, mi smo ljudi koji imamo auta, primjer radi. Imaš auto, voziš auto, čistiš auto, tankaš svaki 7 dana, benzin, održavaš ulje, sve, da bi to funkcionisalo. Takav je i iman čovjeka. Ima ljudi koji natanka od bajrama do bajrama. Na bajramu čuo nešto i to ga drži godinu dana. To je isto kao da neko dođe kaže, vozam se sa jednim rezervoarom godinu dana. Lažeš, brate dragi. Ili se ne vozaš, ili tankaš više puta. Ima ljudi koji svoje auto urede, pa ga ispolira, pa ga pogledaš, on je sjaji se. Nema motora. Nema ništa. Ali imaš koljku. Imaš koljku. Lijepo se on ispolirao, utjerao se, dotjerao se, ali suština ništa. Ne obnavlja je. Nema istih fara pa da očisti kao što očisti auto na autopravonici. Ne ide na autopravonicu. Ne čisti se od grijeha. Ne kaje se Allahu. Ne dovija Allahu. Ne oslanja se na Allaha. Sjeti se Allaha samo kao nevolji. Kao vatrogasaca. Ima požar zove. Požar prestao. Ja ne znam ko od vas ikad nazva vatrogasca da pita kako su ovako kad ne belaja. Nikad. Kad je belaj, kad imaš problem, evo ga dovi on, dovi mama, dovi nene, evo sadake, evo ga svega, jel prošao na ispitu, jel ozdravio, vidimo se oko sljedećeg belaja. Takav odnos prema Allahu je žalostan. Kada ti svoju ljubav uslovljavaš, Allah, uslovljavaš svoju ljubav, kažeš njemu, gospodar moj, ja tebe volim, sve dok je meni dobro, sve dok ja imam lijepe stvari, sve dok uživam u blagodatima, ja sam tebi zahvalan. Ako me iskušaš, ja ću se naljutiti. Tako se ljudi odnose prema Allahu. Jel ga pogodi nevolja, šta sam ja Bogu skrivio? Nisi ništa. Nisi ništa. To te Allah voli, samo ti ne znaš. To što ti ne znaš da te Allah voli, to je tvoj problem. Kaže poslanik alejhi selam. Ešeddu nasi belaen el enbija. Ljudi koji najviše bivaju iskušavani su poslanici, vjerovjesnici u hadisu. Kaže poslanik alejhi selam, thummal amthalu fal amthal. Zatim oni koji su jačeg imana, pa oni koji su posle njih još jačeg imana. Postepenima imana. Pa kaže poslanik alejhi selam, yubtala al mar'u ala qadri dinihi. Čovjek biva iskušavan onoliko koliko mu je vjera jaka. Ako je Allah volio poslanika alejhi selam, a jeste, jer poslanik alejhi selam o sebi kaže inna Allaha ittakhadhani khalilan kama ittakhadha Ibrahima khalila, Allah je mene za sebi uzeo za miljenika. Mene je uzeo za miljenika kao što uzeo Ibrahima za miljenika, kao što stoji u suri An-Nisa 126. ajetu. Kada Allah kaže ittakhadha Allahu Ibrahima khalila, a Allah je Ibrahima uzeo za khalila. Najdraža dva insana Allahu, Ibrahim alejhi selam i Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. To je dvojica ljudi. Čitaj život poslanika alejhi selam. Da vidiš šta su iskušenja. Da vidiš šta su problemi. Izgubio ženu dok je bio živ. Izgubio amidžu kojeg je volio. Prije toga babu i mamu izgubio, kao siroče odrastao. Iz zemlje ga njegove protjerali. Svu djecu pomrla mu pred njegovim očima. Samo Fatima posle njega ostala. Šestoro djece je imao, svi umrli. Iskušenje za iskušenjem. A najdraži čovjek Allah. Zato moraš znat da iskušenje nije mržnja. To Allah hoće da vidi koliko si ti jak. Hoće da te očisti od grijeha. Jer ti ne dadiš dovoljno na sebi da se očistiš. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže čudan je vjernik. Sve što mu se dogodi za njega je hajr. Ako kaže bude dobro, kaže zahvali Allah, pa to za njega hajr. Ako kaže ga dođe kakva nevolja, kaže strpi se, pa mu bude hajr. Kaže u drugom hadisu, kaže trn kada ubode vjernika, Allah mu oprosti grijeh. Ako se strpi. Znači iskušenje nije znak mržnje. Jer ti Allah uskrati neke blagodati, to nije znak mržnje. To je znak ljubavi. Ako vidiš da nemaš iskušenja, onda se zapitaj. Šta je sa mnom? Na ovom svijetu ne možeš biti bez iskušenja. Onda bi to bio džennet. I džennet ne bi imao smisla više. Kada bi neko na ovom svijetu tako uživao. Pa pogledajte ove najbogatije ljude na dunjaluku
iz belaja u belaj, iz brige u brigu. Brine se da skupi pare, pa kad skupi brine se da ih sačuva, pa brine se da mu neko ne ukrade. I čitaš o tu brizi, u problemima. Nema užitka. Djeca im drogeraši, ubijaju se, problemi. Šta god da imaš, da zamisliš na dunjalku, da ti sada dođe od Allaha poslanik da ti kaže uzmi šta hoćeš dunjalka i uzmeš, ne bi bio sretan. Ne bi dostigao vječnu sreću. Imao bi opet probleme i iskušenja. Zato čovjek treba da zna kako da se ponaša sa iskušenjima. Šta da radi? Da zna da su to podsjetnici njemu od Allaha. Podsjetnici njemu od Allaha za ono što radi. I da uvijek ima na umu da je musliman koji je u ibadetu Allahu. Nemoj to nikada zaboraviti. Musliman u ibadetu Allahu. Kakav je čovjek musliman kada prodaje što je Allah zabranio? Koliko je njemu Allahov propis bitan? Kada mu Allah kaže u Kur'anu, ja ti zabranijem to, a on prodaje to. I da kaže, volim Allah. Koliko si ti, koliko je tebi Allah drag, koliko ti je Kur'an bitan, pokazuješ svojim postupcima. Šta reći za žene koja Allah kaže, pokrij se, ona neće. Šta još više? Otkrije se još više. Šta reći za njenog oca ili čovjeka kojeg nije briga što njegova žena ne primjenjuje propise Allaha subhanahu wa ta'ala. Ne osjeća problem s tim. Ako ima firmu, pa uđe u firmu i vidi žena u miniću, ovaj ne klanja, ovaj ne reaguje. A je li ga neko zakinuo za marku? Napravi belaj. Jesu njegova prava ugrožena tada? I njegov hak ugrožen. A kada se ugrožava Allahov hak i Allahovo pravo, čovjek ne reaguje. Tu pokazuješ koliko ti je šta u životu bitno. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد نشو današnju خطبu završit ćemo sa jednim primjerom iz života poslanika alaihi salam, iz života njegovih ashaba. Čovjek nepoznat većini nas, zove se Khabbab ibn Eret. On se zvao Khabbab, a njegov babo Eret, tako se zvao. Taj čovjek je proživio u Meki jedno od najvećih iskušenja od svih muslimana koji su primili islam u Meki. Njega su Mekelije roštiljale na ražnju u Meki. Vrtelika. Čak su nalože vatru, pa dole grumenje vatre i gase vatru njegovim leđima. Vuku ga po vatru dok ne ugasi vatru. Taj čovjek je došao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem u Mekke. Su bili, kaže, došao sam kod poslaniku alejhi ve sellem, a on kod Kabe sjedi, prostro sebi svoj ogrtač, poslanik sallallahu alejhi ve sellem sjedi kod Kabe, u hladu. Kaže, Allah poslaniče, dovi Allaha da nam pomogne. Dovi Allahu da nam olakša. Problemi čovjek roštiljaju ga. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem Khababu, kaže, doista ljudi koji su bili prije nas, zakopali bi ga, kaže, u zemlju. I onda ga raspolovili testerom popola, a ne bi napustio svoju vjeru. Kaže, uzimali bi, kaže, željezne češlje, pa bi mu odvajali meso od kostiju, a on ne bi napustio svoju vjeru. Kaže, kod nas je stanje bolje nego što je kod njih bilo. Kaže, pomoć će doći, ali vi žurite. I požurivate. Ono što je bitno je da čovjek, kada čuje ovakvu nevolju, ovakav problem, onaj
da zna da je on u velikom hajru. Mi nismo ni blizu ovakvih iskušenja, ni ovakvih belaja. Habab ibn Arat je otišao u Medinu. I u Medini u doba hilafeta Omara radijallahu anhu, koji je znao šta su Mekeli radile, kaže mu, reci mi šta su ti najgore uradili. Šta ti najgore bilo? Kaže Habab ibn Arat, skine košulju, kaže, pogledaj moja leđa. Leđa, dio mesa nema, dio mesa izumro, dio, prije nije mogao se čovjek izliječiti. I Omar se radijallahu anhu prepadne. Kaže, nisam ništa gore u životu vidio do sad. Od leđa Hababa ibn Arata. To Omar radijallahu anhu kaže, kada vidio leđa toga sahaba, tog čovjeka. Mnogi ljudi kukaju. Ne može se promijeniti ništa. Teško je stanje, nema izlaza. Sve je gore i stalno kukanje. Tim kukanjem nećemo postići ništa. Samo sami sebe ukopavamo. Primjer takvog kukanja je kao primjer čovjeka koji je u bunaru i uzeo lopatu i kopa da izađe. Gdje još dole sam. Nećeš izaći. Šta je rješenje? Rješenje je da se čovjek vrati svojoj vjeri. I da bude optimista. Mi smo u boljem stanju od poslanika, ali sada u Mekki. Imamo sigurnost. Niko nas ne dira. I imeci su nam zaštićeni. Lijepo nam. Imaš dva, tri problema tamo tu. To su iskušenja normalna na ovom svijetu. Ali nije propast svijeta kao što neki žele to predstaviti. Zato, dužnost svakog muslimana je da se pokaja Allahu subhanahu wa ta'ala. Da mu zahvali na blagodatima koje ima kod sebe. Da se strpi na iskušenjima koja ga zadese i potrefe na ovom svijetu. I da primijeni islam u svom životu. Da primijeni islam u svom životu, u svojoj porodici, u svojim ukućama za koje je on zadužen, za koje će on biti pitan. Tvoja djeca, odgovarat ćeš na svoj dan za sebe, za ženu i za djecu. Za njih će sve biti pitan. Nisu to slobodne volje njihove. To je tvoja odgovornost. Bićeš pitan zašto nisi učinio što si bio dužan da učiniš. Ja molim Allaha subhanahu wa ta'ala da popravi naše stanje, da nam oprosti naše grijehe, da pomogne muslimane i islam na svim prostorima. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته